državno sponzorirani napadi kojima je Hrvatska kao članica NATO-a i članica Europske unije izložena. Evo, otvoren za vaša pitanja. Prije svega, naravno, kibernetička sigurnost je danas jedno od najvažnijih pitanja. Sve institucije, pogotovo one koje raspolažu sa ovakvim važnim osjetljivim podacima, mogu biti mete napada. Prema tome, njihov interes bi trebao biti da se zaštite. Stoga poziv na dobrovoljno uključenje u SCAP, odnosno u varijantu u kojoj, tu moram sad pojasniti kako funkcionira. Znači, naša sigurnosno-obavještajna agencija može pružiti podršku, ali mora imati partnera, odnosno onu drugu stranu koja bi sa svojim IT-em mogla njima pomoći u trenutku kad im oni signaliziraju da dolazi do napada i da mogu zajedno sa njima rješavati takav problem. Stoga, na odgovornost je naravno na svima onima koji rukovode tako važnim institucijama da pitanje kibernetičke sigurnosti moraju shvatiti prije svega da ne smije ugrožavati ljude. U ovom trenutku mi smo imali situaciju da dio pacijenata naravno je bio ugrožen jer se nije moglo doći do određenih podataka. S druge strane, važno je da je to ipak vraćeno, ja o ostatku znači detalja zašto bi neko trebao pristupiti ili ne. Ono što je istina, to je po meni bi bilo sasvim logično da se itekako ulaže u kibernetičku sigurnost jer to je jedan od najčešćih oblika današnjih napada u modernom sustavu, prema tome sasvim ste u pravu kad kažete da je potrebno više ulagati. Danas se u Saboru raspravljalo i o osnivanju središnjeg registra stanovništva, što bi mijenjalo popis stanovništva, to bi zapravo na jednom mjestu ukupljalo jako velik broj podataka svih građana Hrvatske. Na koji način zaštititi takav jedan sustav, je li možda o tome danas već je bilo riječi, jer možemo samo zamisliti razmjere posljedica koje bi bile kad bi se napao sustav koji sadrži gotovo sve podatke svih naših građana. Sigurno je da ove 72 institucije koje sam spomenuo samo brojko, ne navodeći koje su napravile pravi potez i imaju sustav ranog upozorenja, sustav da se mogu obraniti od takve vrste napada. Nijedan sustav nije savršen, magičan i nepropusan do krajnosti, ali oni koji jesu u njemu su u ovom trenutku pokazalo se, pa i na ovim recentnim slučajevima, to znači 26. i 27. smo imali napade na određene sustave u državi koji su bili korisnici skauta, pa je to puno lakše bilo za riješiti i napraviti, i KBC 27. kad smo zapravo saznali za te informacije prema vani, iako je već duže vremena zapravo trajao taj napad, nisu imali takvu zaštitu i to je razlog zašto se dogodilo otuđenje toliko broja podataka, konkretno 800 gigabajta.